Dobar dan. Počinjemo sa uvežbavanjem hemijskih jednačina. Da se podsjetimo, hemijska jednačina u stvari predstavlja simbolički zapis jedne hemijske reakcije i uradit ćemo najpre primer koji smo radili na prošlom času da bismo se podsjetili, a to je reakcija između vodonika i kiseonika. Znači vodonik i kiseonik su reaktanti, a kao proizvod reakcije nastaje voda. Sa leve strane, znači levo od strelice, pišemo simbole i formule reaktanata, a desno od strelice pišemo simbole i formule proizvoda reakcije. Prvi reaktant je vodonik. Da se podsjetimo, vodonik je nemetal i predstavljamo ga kao dvoatomni molekul, znači napisat ćemo H2. Vodonik reaguje sa kiseonikom. Kiseonik je takođe nemetal, predstavljamo ga takođe kao dvoatomni molekul, znači uvek pišemo O2. To su reaktanti, stavljamo strelicu, nikada ne stavljamo znak jednako, nego strelica koja pokazuje smer hemijske reakcije i desno od strelice pišemo formulu vode, formula vode je H2O. Zatim izjednačavamo hemijsku jednačinu. Izjednačiti hemijsku jednačinu znači da broj atoma svakog elementa levo od strelice i desno od strelice mora da bude isti. Posmatramo element po element. Najpre vodonik. Indeks 2 nam govori da imamo 2 atoma vodonika levo od strelice. Desno od strelice takođe 2 atoma vodonika, vodonik je za sada izjednačen. Zatim kiseonik. Levo od strelice 2 atoma kiseonika, desno 1, znači kada iza simbola ništa ne piše, to znači da imamo 1 atom. Znači da desno od strelice treba da imamo takođe 2 atoma kiseonika, iz tog razloga stavljamo koeficijent 2 i množimo koeficijent puta indeks, znači 2 puta 1 je 2. 2 atoma kiseonika desno, isto kao i levo. Već sam spomenula na prošlom predavanju da ne smemo ovde pisati brojeve, znači ne smemo menjati indekse, već možemo samo ispred simbola i formula, odnosno smemo samo koeficijente da menjamo. Kada napišemo koeficijent 2, on se odnosi i na vodonik, na atome vodonika, opet množimo, znači koeficijent puta indeks. 2 puta 2 je 4, 4 atoma vodonika desno od strelice, levo imamo trenutno 2, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2, 2 puta 2, 4, izjednačili smo atome vodonika. Drugi primer. Opet vodonik, reaktant, ali sada reaguje sa hlorom, znači reaktanti su vodonik i hlor, a proizvod reakcije je hlorovodonik. Vodonik, nemetal, predstavljamo ga uvek kao dvoatomni molekul H2. Reaguje sa hlorom. Hlor je takođe nemetal koji predstavljamo kao dvoatomni molekul, znači pišemo Cl2, pri čemu nastaje hlorovodonik koji smo već radili u okviru kovalentne veze i naučili da je formula hlorovodonika HCl. Znači, prvi korak kada zapisujemo hemijsku jednačinu je da najpre ispravno napišemo simbole i formule svih reaktanata i simbole i formule svih proizvoda reakcije. Između formula reaktanata i formula proizvoda reakcije se stavlja strelica. Sledeći korak je da izjednačimo hemijsku jednačinu. Rekli smo izjednačiti, znači da broj atoma svakog elementa levo od strelice mora da bude jednak broju atoma tog istog elementa desno od strelice. U ovom primeru imamo levo od strelice 2 atoma vodonika, desno 1. Desno takođe treba da budu 2 atoma vodonika, ali ne smemo ovde pisati dvojku, već smemo ispred formule hlorovodonika. Znači smemo da menjamo koeficijent. Kada napišemo koeficijent 2, sada množimo sa indeksom vodonika da proverimo atome vodonika. Znači 2 puta 1 je 2, isto kao i levo, znači atome vodonika smo izjednačili.
Koeficijent 2 se odnosi na atome hlora. Ista situacija, znači množimo koeficijent puta indeks. 2 puta 1, 2 atoma hlora, isto kao i levo. Sljedeći primjer. Magnezijum. Reaktant. Reaguje sa kiseonikom, pri čemu nastaje jedan proizvod reakcije koji smo već spominjali, a to je magnezijum oksid. Prvi korak je da napišemo ispravno simbole i formule. Magnezijum je metal, metale predstavljamo isključivo simbolima, znači napišemo simbol metala, u ovom slučaju je to magnezijum, Mg. Magnezijum reaguje sa kiseonikom, već smo pričali da je kiseonik nemetal, predstavljamo ga kao dvoatomni molekul O2. Nastaje magnezijum oksid. Magnezijum oksid je jedinjenje čiju formulu treba da formiramo. Učili smo, to se radi preko valenci, znači negde sa strane možemo sebi da napišemo kako dolazimo do formule magnezijum oksida, a možemo i direktno ujednačiti. Ja preporučujem da se prvo napiše negde sa strane. Znači magnezijum oksid je jedinjenje sačinjeno od magnezijuma i kiseonika. Učili smo kako formiramo formulu na osnovu poznatih valenci. Valenca kiseonika je uvek 2. Magnezijum takođe ima valencu 2, stalnu, nepromenljivu. Nađemo najmanji zajednički sadržalac za ove valence, za 2 i 2, najmanji zajednički sadržalac je 2. Zatim NZS delimo sa valencom. 2 podeljeno sa 2 je 1, znači indeks je 1, to se ne piše. I 2 podeljeno sa 2, takođe 1 ne pišemo. Prema tome, formula magnezijum oksida je MgO. Sada treba izjednačiti hemijsku jednačinu. Levo od strelice imamo 1 atom magnezijuma, znači koeficijent puta indeks. 1 puta 1 je 1. Desno od strelice imamo takođe 1 atom magnezijuma, magnezijum je za sada izjednačen. Zatim atomi kiseonika, 1 puta 2, 2 atoma kiseonika, desno strelice imamo 1 atom kiseonika, ne smemo ovde pisati dvojku, ali možemo ispred formule. Napišemo koeficijent 2, znači 2 puta 1 je 2, izjednačili smo atome kiseonika. Koeficijent 2 se odnosi na magnezijum, 2 puta 1, znači množimo koeficijent puta indeks. 2 puta 1 je 2, 2 atoma magnezijuma. Levo strelici imamo trenutno 1, treba da imamo 2, ne smemo ovde pisati dvojku, ali možemo ispred simbola magnezijuma i ova jednačina je izjednačena. Četvrti primer, azot plus vodonik nastaje amonijak. Pišemo formule reaktanata. Azot, nemetal, predstavljamo ga kao dvoatomni molekul, znači pišemo N2. Plus vodonik, vodonik je uvek H2, dvoatomni molekul, nastaje amonijak. Amonijak nam je takođe poznat, radili smo ga kada smo učili kovalentnu vezu i naučili da je formula amonijaka NH3. Zatim izjednačavamo hemijsku jednačinu. Levo od strelice posmatramo najpre azot, koeficijent 1, indeks 2, množimo 1 puta 2, 2 atoma azota, desno imamo 1, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2, 2 puta 1, 2 atoma azota izjednačeno. Koeficijent 2 se odnosi na atome vodonika, množimo koeficijent puta indeks, 2 puta 3, 6 atoma vodonika, levo imamo 2, znači napisat ćemo ovde koeficijent 3, 3 puta 2 je 6 i izjednačili smo i atome vodonika. U sledećem primeru nam reaguje natrijum sa hlorom
i nastaje jedno jonsko jedinjenje koje smo učili, natrijum hlorid, u narodu poznato kao kuhinska so. Pišemo simbole i formule. Natrijum je metal, predstavljamo ga samo simbolom, znači simbol natrijuma Na. Natrijum reaguje sa hlorom, hlor je nemetal, dvoatomni molekul Cl2, pri čemu nastaje natrijum hlorid. Naučili smo da je formula natrijum hlorida NaCl. Zatim izjednačavamo. Levo od strelice imamo jedan atom natrijuma, da podsjetim, množimo koeficijent puta indeks. Kada između reaktanata ili ukoliko imamo više proizvoda reakcije stoji znak plus, onda gledamo posebno svaku supstancu i koeficijent koji se piše ispred jedne supstance ne odnosi se na drugu jer ih razdvaja znak plus. A kada nema plusa i napišemo neki koeficijent, onda se taj koeficijent, na primjer kada bi ovdje bio koeficijent, odnosilo na sve elemente u toj formuli. Znači, kada imamo plus, koeficijent ispred neke formule se odnosi samo na tu supstancu jer ih plus razdvaja. Hajmo da izjednačimo. Levo od strelice 1 atom natrijuma, desno 1, to je za sada u redu. Zatim levo od strelice 2 atoma hlora, desno imamo 1, zato ćemo napisati koeficijent 2. 2 puta 1 je 2. Izjednačili smo atome hlora. Koeficijent 2 se odnosi na atome natrijuma, 2 puta 1 je 2 i zato ćemo ovdje napisati dvojku, 2 puta 1, 2 atoma natrijuma. Još jedan put da naglasim ovo što sam spominjala, znači u ovom primjeru koeficijent 2 se odnosi samo na natrijum, ne odnosi se na hlor jer ih razdvaja plus i to su dve posebne supstance, ali zato u proizvodu reakcije koeficijent 2 se odnosi i na natrijum i na hlor jer je to jedna supstanca i odnosi se na sve sastavne elemente te supstance, ne razdvaja ih plus. Šesti primjer, aluminijum. Reaguje sa kiseonikom, to su reaktanti, i nastaje proizvod reakcije aluminijum oksid. Zapisujemo. Aluminijum je metal, predstavljamo ga samo simbolom. Znači, simbol metala, aluminijuma, Al. Aluminijum reaguje sa kiseonikom, kiseonik je dvoatomni molekul, uvek pišemo O2. Nastaje aluminijum oksid, najprije treba napisati formulu aluminijum oksida negde sa strane. Aluminijum i kiseonik. Zatim pišemo valence. Valenca kiseonika je 2, valenca aluminijuma je stalna, učili smo, iznosi uvek 3. Nađemo najmanji zajednički, za 2 i 3 je 6. I NZS delimo. 6 podeljeno sa 3 je 2. 6 podeljeno sa 2 je 3. Znači, formula aluminijum oksida je Al2O3. Da vas podsjetim, kada neki element ima stalnu valencu, u nazivu ujedinjenja se ne piše kolika je valenca. Znači, ne pišemo aluminijum 3 oksid, već samo aluminijum oksid. Zatim izjednačavamo. Levo od strelice imamo 1 atom aluminijuma, desno imamo 2 atoma aluminijuma. Za početak ćemo staviti dvojku da izjednačimo aluminijum. Zatim izjednačavamo kiseonik. Levo od strelice 2 atoma kiseonika, desno 3, što znači da treba da imamo isti broj atoma kiseonika levo i desno. U ovakvom slučaju opet nađemo najmanji zajednički za indekse. Za 2 i 3 je 6. Znači treba da napravimo da levo imamo 6 atoma kiseonika i desno. Zato ćemo ovdje napisati trojku. 3 puta 2 je 6, a ispred proizvoda dvojku. 2 puta 3 6. Izjednačili smo kiseonik. Međutim, ova dvojka, koeficijent 2 se odnosi na aluminijum, ukupan broj atoma aluminijuma je 2 puta 2 4, znači obrisat ćemo ovu dvojku i napisati ispravno koeficijent 4. Hajmo da proverimo.
Levo od strelice 4 atoma aluminijuma, desno 2 puta 2, 4, to je izjednačeno. 3 puta 2, 6 atoma kiseonika, desno strelice 2 puta 3, 6 i sve je izjednačeno. Sljedeći primjer. Gvožđe plus kiseonik nastaje gvožđe 3 oksid. S obzirom na to da gvožđe nema stalnu valencu, znači u nazivu jedinjenja moramo da napišemo kolika je valenca. Hajmo da zapišemo jednačinu. Gvožđe je metal, predstavljamo ga samo simbolom Fe. Reaguje sa kiseonikom, kiseonik uvek zapisujemo kao O2, nemetal dvoatomni molekul. Nastaje gvožđe 3 oksid. Najpre ćemo da formiramo formulu. Gvožđe 3 oksid sačinjeno je od gvožđa i kiseonika. Valenca kiseonika je 2, uvek stalna, a valenca gvožđa u ovom primjeru je 3, to zaključujemo na osnovu naziva. Pronađemo najmanji zajednički, za 3 i 2 je 6, 6 podeljeno sa 3 je 2, 6 podeljeno sa 2 je 3. Znači formula gvožđe 3 oksida je Fe2O3. Zatim izjednačavamo. Levo od strelice imamo 2 atoma kiseonika, desno 3, znači pronađemo najmanji zajednički je 6. Treba da napravimo da levo imamo 6 atoma kiseonika, zato ćemo napisati trojku, 3 puta 2, 6, a desno ispred formule proizvoda pišemo dvojku, 2 puta 3, 6 atoma kiseonika. Atomi kiseonika su izjednačeni, koeficijent 2 se odnosi na atome gvožđa, pa množimo koeficijent puta indeks. 2 puta 2 je 4 i ispred simbola gvožđa stavimo četvorku, 4 puta 1 je 4, izjednačili smo i gvožđe. U ovoj reakciji sljedećoj reaguje azot sa kiseonikom i nastaje jedan oksid azota, konkretno azot 5 oksid. Azot 5 oksid znači da je valenca azota u tom oksidu 5. Zapisujemo. Azot je nemetal, predstavljamo ga kao dvoatomni molekul N2. Znači N2. Reaguje sa kiseonikom, kiseonik je uvek O2 i nastaje azot 5 oksid. Formirat ćemo formulu, znači azot 5 oksid sačinjen je od atoma azota i atoma kiseonika. Kiseonik uvek ima valencu 2, a valenca azota u ovom oksidu je 5, napišemo da je valenca 5. Pronađemo najmanji zajednički sadržalac, za 5 i 2 je 10 i podelimo. 10 podeljeno sa 5 je 2, 10 podeljeno sa 2 je 5. Znači formula azot 5 oksida je N2O5. Sada ćemo izjednačiti hemijsku jednačinu. Hajmo prvo kiseonik. Levo od strelice imamo 2 atoma kiseonika, desno 5, znači pronađemo najmanji zajednički, za 2 i 5 je 10. Iz tog razloga ćemo ispred formule kiseonika napisati 5, jer je 5 puta 2 10, znači treba da napravimo da levo od strelice imamo 10 atoma kiseonika i desno. Desno imamo 5 atoma kiseonika, znači pišemo koeficijent 2, jer je 2 puta 5 takođe 10. Atomi kiseonika su izjednačeni, atomi azota 2 puta 2 4, i zato ćemo i ovdje napisati dvojku, jer je 2 puta 2 4. 9. primjer. Gvožđe plus hlor nastaje gvožđe 3 hlorid. Gvožđe je metal, simbol Fe.
reaguje sa hlorom, hlor je nemetal, dvoatomni molekul, uvek pišemo Cl2, pri čemu nastaje gvožđe 3-hlorid. Hajmo da formiramo formulu. Gvožđe 3-hlorid sačinjeno je od gvožđa i hlora. Valenca hlora u hloridu je uvek 1, a valenca gvožđa u ovom jedinjenju je 3. Zaključujemo na osnovu naziva. Najmanji zajednički za 3 i 1 je 3 i delimo. 3 podeljeno sa 3 je 1, indeks 1 se ne piše, 3 podeljeno sa 1 je 3, znači da je formula gvožđe 3-hlorida FeCl3. Zatim izjednačavamo hemijsku jednačinu. Levo od strelice imamo 2 atoma hlora, desno imamo 3. Pronađemo najmanji zajednički sadržalac za te indekse, znači za 2 i 3, NZS je 6, zato ćemo ovde napisati koeficijent 3, 3 puta 2 je 6, a ispred formule gvožđe 3-hlorida koeficijent 2, 2 puta 3 je 6. Izjednačili smo atome hlora, sad izjednačavamo atome gvožđa. Levo od strelice imamo 1 atom gvožđa, a desno imamo 2, zato ćemo ovde napisati koeficijent 2. 2 puta 1 je 2 i izjednačili smo i atome gvožđa.